Drago mi je što je kroz Romakted šemu malih grantova podržana ovako korisna inicijativa koja se ogleda u dvije akcije koje su sprovedene u Baru. Jedna je asfaltiranje puta, druga je čišćenje kanala i vjerujem da su ove inicijative itekako pomogle i doprinijele unapređenju uslova života stanovnika Sokolane. U ovu priliku koristim da se zahvalim i opštini Bar na uspješnoj saradnji, ne samo kroz implementaciju malih grantova, nego kroz ukupno djelovanje u realizaciji programa Romakted, gdje su oni naši partneri. Romakted je inače projekat koji je usmjeren na promovisanje dobrog upravljanja i osnaživanje Roma na lokalnom nivou, tako da je naše djelovanje fokusirano prije svega na osnaživanje zajednice na individualnom i na tom grupnom nivou, gdje želimo da ih osnažimo kako bi oni aktivnije učestvovali u procesima donošenja odluka koji se njih tiču, a ujedno je i saradnja usmjerena i na rad sa lokalnim institucijama, gdje zajedno se trudimo da doprinesemo rješavanju problema, a ujedno i kroz cijeli taj proces se nadamo da doprinosimo i osnaživanju kapaciteta lokalnih institucija da što kvalitetnije sprovode proces socijalne inkluzije Roma i Egipćana. Ova šema grantova je jedan dio Romakteda, inače postoje i brojne druge maltene dnevne aktivnosti koje mi ostvarujemo prije svega kroz djelovanje naše organizacije za podršku, kroz djelovanje naših facilitatora, kroz lokalne akcione grupe koje okupljaju članove romske egipćanske zajednice, kroz institucionalne radne grupe u koje su uključene institucije i upravo je taj način zajedničkog djelovanja, čini mi se, i najbolja formula kako što bolje i kvalitetnije da odgovorimo na probleme i izazove. Upravo su i ovi rezultati koji su postignuti u Baru i pokazali koliko ta zajednička saradnja doprinosi i najboljim rezultatima. I opština Bar nam je zaista bila dobar partner i ne samo u tom logističkom dijelu, nego i kroz finansijsku podršku koju su opredijelili, pored inače opredijeljenih sredstava Savjeta Evrope i Evropske unije, jer je ovo i zajednički projekat Savjeta Evrope i Evropske unije. Šema malih grantova je zasnovana bila na samim potrebama zajednice i ideje za realizaciju baš ovih akcija su potekle od zajednice, jer je osnova i grantova, a i ukupnog Romakted programa jesu potrebe zajednice koje ona sama iskaže, a onda se mi u daljem procesu trudimo da u što većem obimu i što na kvalitetniji način odgovorimo na iste.